Dame i gospodo, poštovane koleginice i kolege, dragi gosti, posetioci foruma koji nas pratite u direktnom prenosu, dobrodošli na 28. Kopaonik Biznis Forum koji se ove godine organizuje u izmenjenom formatu sa promenjenim terminom i mestom održavanja. Prošlogodišnji forum je okupio više od 1400 učesnika i to je bio ujedno i poslednji veliki konferencijski događaj ne samo kod nas, već i u čitavoj Evropi. Prema svim relevantnim prognozama očekivali smo da će ovogodišnji forum biti održan u tradicionalnom terminu i da će ponovo biti prvi veliki konferencijski događaj, ali nažalost takva prognoza nije ostvarena. Zbog toga smo bili prinuđeni da najpre pomerimo termin, zatim mesto i na kraju promenimo format održavanja. Na početku želim da uputim zahvalnost partneru Kopaonik Biznis Foruma, kompaniji Mastercard. Već 6 godina Mastercard snažno podržava forum. Nedavno smo potpisali ugovor i produžili našu saradnju u naredne 3 godine. Takođe, zahvaljujem se generalnom sponzoru NLB Grupi. Zahvaljujemo se i svim drugim sponzorima, zlatnim sponzorima, srebrnim, našim istinskim prijateljima koji u ovim vanrednim okolnostima podržavaju organizaciju ovog veoma važnog događaja. Na kraju, posebno se zahvaljujem našem ovogodišnjem domaćinu, hotelu Metropol Palace. Centralna tema 28. Kopaonik Biznis Foruma je svet posle COVID-a, novi izvori rasta u promenjenim uslovima poslovanja. Ovu temu je nametnula realnost i sve duboke promene kroz koje čitav svet prolazi od početka prošle godine. Nakon višegodišnje zabrinutosti zbog usporavanja rasta, političkih i ekonomskih tenzija, koje su rast svetske trgovine doveli do nultog nivoa, izazova 4. industrijske revolucije, migracionih pritiska, klimatskih problema, problema održivog razvoja, koronavirus je u kratkom vremenu postala tema broj 1 i najveća briga današnjice. Pandemija je izazvala do sada neviđeni pad ekonomske aktivnosti u čitavom svetu i uprkos nešto optimističnim prognozama budućih kretanja, svetskoj ekonomiji očekuju značajne strukturne promene. Te promene su neophodne da bi se obezbedio dugoročni ekonomski oporavak podržan 4. industrijskom revolucijom, održivim razvojem, prilagođenim sistemom zdravstvene zaštite i obrazovanja. Značajno viši nivo međunarodne saradnje i opredeljenja za usaglašavanje politika zaštite životne sredine biće potreban da bi rezultati strukturnih promena bili vidljivi na globalnom i regionalnom nivou. Potresi izazvani pandemijom COVID-19 su doveli do ekonomskog šoka, koji je istovremeno bio i eksterni i interni, jednako je uticao i na ponudu i tražnju. Svetska ekonomija u prošloj godini je doživjela pad od 3,3%, dok je svetska trgovina dodatno usporena padom od 8,5%. Došlo je do prekida globalnih lanaca snabdevanja i proizvodnje. Počev od druge polovine prošle godine, uprkos drugom talasu pandemije COVID-19, ekonomska aktivnost na globalnom nivou se postepeno normalizuje, a projekcije međunarodnih finansijskih institucija postaju donekle optimističnije. Dinamika oporavka u ovoj i sledećoj godini nije i neće biti ista. U prvom kvartalu ove godine Kina i Sjedinjene Američke Države beleže istorijski pozitivne rezultate, 18,3% i 6,4% respektivno, što će prema svim prognozama ovim zemljama obezbediti rast u ovoj godini od 8,5% odnosno 7%. Generalno, projektuje se rast globalne ekonomije od 6% u 2021. godini, te usporavanje u 2022. godini od 4,4%. Očekuje se da će u proseku već na kraju ove godine globalna ekonomska aktivnost dostići predkrizni nivo. Za razliku od globalnog konteksta, oporavak privreda Evropske unije i posebno eurozone će zahtevati više vremena. Tome doprinosi dvocifreni pad aktivnosti u prošloj godini u Španiji i Grčkoj, te približno isto smanjenje zabeleženo u Francuskoj, Italiji, Belgiji, Austriji i Nemačkoj. Stoga očekivani ekonomski oporavak je dvostruko sporiji od oporavka Kine i Sjedinjenih Američkih Država. Najnovije prognoze Evropske komisije očekuju da ove godini bude dostignut rast od 4,2%, a zatim da se nađe na proseku očekivanja za čitavu globalnu ekonomiju u 2022. godini. Drugim rečima,
Tek krajem 2022. godine Evropska unija, odnosno eurozona, će dostići predkrizni nivo aktivnosti. Šok koji je izazvan pandemijom COVID-19 nalagao je brzu reakciju u cilju predupređenja dubljeg poniranja ekonomske aktivnosti. Sve zemlje Zapadnog Balkana su u prošloj godini implementirale programe podrške privredi, koje su u najvećoj meri bile zasnovane na fiskalnoj intervenciji. Ovakav vid podrške stvorio je velike fiskalne pritiske, što indirektno govori da će glavni izazov u ovoj godini biti prilagođavanje fiskalne politike produženom stanju pandemije uz poštovanje zahteva dugoročne fiskalne održivosti. Spori oporavak eurozone bitno će uticati na brzinu oporavka zemalja Zapadnog Balkana. Istina, ekonomski pad ovog regiona je bio dvostruko manji od zabeleženog u eurozoni, pri čemu je kriza najviše pogodila zemlje koje se dominantno oslanjaju na sektor usluga i posebno turizam. Samo da napomenem da je Crna Gora zabeležila dramatičan pad od 15%, a javni dug je porastao za više od 30% poena i on se danas nalazi na nivou od 105% BDP-a. Srbija je u prošloj godini, u poređenju sa drugim zemljama u regionu i Evropskoj uniji, imala gotovo najmanji pad ekonomske aktivnosti, izuzev Irske i Litvanije. I to od svega 1%. Jedan od ključnih razloga za to jeste tradicionalna struktura srpske privrede, kao i pravovremena, masivna intervencija vlade kroz program podrške privredi, namenjen prevashodno preduzetnicima, mikro, malim i srednjim preduzećima, kao i stanovništvu. Po obimu fiskalne intervencije, Srbija pripada grupi zemalja sa najizdašnijom podrškom privredi. Direktna pomoć privatnom sektoru, zajedno sa merama poreske politike koje su se odnosile na odlaganje plaćanja poreza i doprinosa, ukupno iznosila oko 7,3% BDP-a. Da bi se sačuvala likvidnost u privredi, dodatna finansijska podrška je obezbeđena kroz kredite Fonda za razvoj, kao i garantnom šemom koja je formirana zajedno sa poslovnim bankama. Ovakav i podrške je iznosio dodatnih 4,4% BDP-a. Paralelno sa fiskalnim paketom, Narodna banka je dala svoj doprinos za očuvanje makroekonomske stabilnosti. Smanjena je referentna kamatna stopa sa 2,25% na 1. Povećena je dinarska likvidnost kroz swap, aukcije i repo kupovinu državnih hartija od vrednosti, kao i kupovinu korporativnih obveznica. Dodatno, zastojem u otplati obaveza omogućeno je da dužnici sa manjom štetom prođu kroz takozvani lockdown period. Pored toga, obezbeđena je preventivna repo linija sa Evropskom centralnom bankom za eventualno potrebnu dodatnu deviznu likvidnost domaćim bankama, koja do sada nije bila potrebna. Masivna fiskalna intervencija imala je za posledicu rekordni budžetski deficit od 8,1% BDP-a. Zahvaljujući zatečenoj visokoj likvidnosti u budžetu, godišnji prirast javnog duga iznosio svega 4% poena, te se i dalje nalazi u komfornoj zoni ispod 60% BDP-a. Sve u svemu, reakcija vlade i Narodne banke od početka krize, striktno makroekonomski posmatrano, bila je dobra. Primetbe se mogu uputiti na obuhvat intervencije i pokušaj podsticaja lične potrošnje, takozvanim helikopter novcem. Na početku krize bilo je opravdano da mere podrške privredi budu linearne i opšte, međutim, već pri definisanju drugog paketa mera, ciljana podrška je mogla da bude u potpunosti implementirana. Ovakav pristup bi smanjio obim potrebne intervencije i sledstveno ukupan deficit, a vrlo verovatno bi efekat na aktivnost bio manje više isti. Kada je u pitanju pomoć stanovništvu, ne ulazeći u druge motive, teško je pronaći jasno ekonomski zasnovano opravdanje za ovakav vid podrške. Podsticaj lične potrošnje i povećanje ukupne tražnje ne doprinose direktno ekonomskoj aktivnosti, one na srednji rok produbljuju eksterne deficite. Naravno da je poželjno direktno pomagati ekonomski najugroženiji deo našeg stanovništva, ali to treba da bude deo ukupne socijalne politike. Gotovo svi makroekonomski pokazatelji u 2020. godini su bolji od očekivanih. Uprkos prekidu globalnih lanaca snabdevanja, potpuno zatvaranju koje je trajalo više od 2 meseca, deficit trgovinskog bilansa je bio manji od ostvarenog u 2019. godini, iznosio je 9% bruto domaćeg proizvoda,
dok je deficit tekućeg plaćanja smanjen za 2,5% poena. Sve zajedno to je posledica racionalnog ponašanja potrošača, odnosno odricanja od diskrecione potrošnje u periodu krize. U protekloj godini inflacija je bila na donjoj granici definisanog koridora, trend rasta kreditne aktivnosti banaka je nastavljen, uprkos pandemiji COVID-19. Dodatno je smanjen iznos nenaplativih kredita i na kraju 2020. godine iznosio svega 3,7%. Zadržana je stabilnost kursa dinara. Deficit tekućeg plaćanja je u potpunosti pokriven stranim direktnim investicijama. U 2020. godini one su iznosile cirka 3 milijarde evra, odnosno 6,2% bruto domaćeg proizvoda. To je, bez obzira na značajno smanjenje u poređenju sa 2019. godinom, dobar rezultat. Gotovo 60% stranih direktnih investicija u regionu Zapadni Balkan je realizovano u Srbiji. Ocene o stanju u srpskoj ekonomiji izrečene od rejting agencija i Međunarodnog monetarnog fonda su dobre. Tokom pandemije S&P i Fitch su potvrdili, a Moody's je dodatno poboljšao kreditni rejting Srbije. U sve tri rejting agencije nalazimo se na samo jedan korak od takozvanog investicionog rejtinga. U prošloj godini ukupne investicije su smanjene. Pad privatnih investicija je ublažen rastom i realizacijom kapitalnih investicija. Prvi put posle 15 godina kapitalne investicije su bile iznad 5% bruto domaćeg proizvoda, što je dobro. Rebalansom budžeta za 2021. godinu predviđa se povećanje iznosa kapitalnih investicija na 7% bruto domaćeg proizvoda, uz pretpostavku da je očuvanje fiskalne ravnoteže i makroekonomske stabilnosti neupitno. Ova izmena u strukturi rashoda u korist investicija implicira nameru vlade da rast tekućih izdataka bude sporiji, što je ekonomski opravdano. Podsjetiću da je u prošloj godini rast plata u javnom sektoru bio 10%, a to je u srednjem roku neodrživo, imajući u vidu ostvareni i projektovani tempo rasta bruto domaćeg proizvoda. Pandemija COVID-19 još uvek nije završena. Prema kompetentnim predviđanjima, tek u drugom kvartalu 2022. godine možemo očekivati kraj epidemiološke krize. Drugim rečima, sve do tada će biti neophodno dodatna, pre svega fiskalna podrška privredi u cilju podsticanja rasta. Vlada Srbije je definisala novi program neselektivne podrške privredi i stanovništvu, te je već posle tri meseca rebalansom budžeta za 2021. godinu odustala od prvobitno postavljenog cilja deficita od 3%. Fiskalni prostor je u najvećoj meri potrošen, te će povećanje deficita na 7% bruto domaćeg proizvoda u ovoj godini neminovno dovesti do rasta javnog duga. Stoga je potrebno da druga sidra održive fiskalne politike budu aktivirana, konkretno mislim na rast plata u javnom sektoru, koji u ovoj godini ne bi smeo da bude veći od rasta bruto domaćeg proizvoda. Projektovani rast bruto domaćeg proizvoda od 6% za ovu godinu je delovao optimistično, međutim ne i nerealno ukoliko se ispune određene pretpostavke koje se odnose na ukupni nivo investicija, na realizaciju u sektorima poljoprivrede, industrije i građevinarstva. Ova tri tradicionalna privredna sektora su pokazala visoku otpornost u pandemijskoj krizi u prošloj godini, te će i rast bruto domaćeg proizvoda u ovoj godini zavisiti od njihovih performansi. Takođe, dostizanje projektovanog rasta zavisit će od brzina oporavka zemalja Evropske unije, a naročito Italije i Nemačke, glavnih trgovinskih partnera Srbije. Nezavisno od postizanja definisanog cilja, fiskalna politika treba da se drži trajektorije koja rast zasniva na investicijama, izvozu, privatnoj potrošnji, pa tek onda na tekućim javnim izdacima. Prednost Srbije danas jeste brzina i obuhvat vakcinisanja stanovništva. Uspešna vakcinacija je pretpostavka okončanja zdravstvene krize, te je dobro da se nabavci potrebnog kontingenta vakcina posvetila posebna pažnja. Čak i nakon završetka pandemije COVID-19 ne treba očekivati povratak na stanje koje je prethodilo krizi.
Pandemija je naglasila i ubrzala promene koje je inicirala četvrta industrijska revolucija. Svet je trajno promenjen. Prekinuti globalni lanci vrednosti uzrokuju povlačenje kapitala sa dalekog istoka i preseljenja na drugu, bližu lokaciju Evropi. Menja se način na koji društvo proizvodi, razmenjuje i distribuira vrednosti. Sve te promene kreiraju nove izvore rasta. Za nas, za Srbiju, nedovoljno razvijenu zemlju, to predstavlja šansu za skokoviti rast i razvoj. U studiji Nova agenda rasta, koju je Svetska banka predstavila u decembru 2019. godine, jasno se prepoznaju sedam sistemskih regija na kojima je neophodan reformski napredak da bi se pomenuta šansa za skokoviti kontinuirani rast i ostvarila. Po mom mišljenju izdvojit ću dve ključne regije. Prva je obrazovanje i razvoj ljudskog kapitala. Prema istraživanju Svetske banke, više od dve trećine kompanija danas u Srbiji ne mogu da planiraju razvoj upravo zbog nedostatka adekvatne radne snage. U vremenu ekonomije zasnovane na znanju, obrazovanje predstavlja ključni faktor dugoročnog razvoja države i društva. Kvalitetan obrazovni sistem mora da odgovori zahtevima tržišta rada. U četvrtoj industrijskoj revoluciji mnoga zanimanja nestaju, rađaju se nova, a deo postojećih će pretrpiti značajne promene. Otuda akcenat obrazovanja mora biti na razvijanju kreativnosti, inovativnosti, analitičkog, kritičkog mišljenja i celoživotnog učenja. Druga regija se odnosi na unapređenje kvaliteta institucija i poslovnog ambijenta. Potrebno je unaprediti kvalitet institucija i to ne samo onih koji regulišu tržište, već i institucija koje garantuju pravnu sigurnost, zaštitu prava vlasništva, prava poverilaca. To je prema izveštaju Svetske banke već dugi niz godina ozbiljno ograničenje za privlačenje velikih benchmark investitora iz razvijenih zemalja, Evrope i sveta, ali istovremeno i ograničenje za snažniji razvoj domaćih malih i srednjih preduzeća i za prekopotrebni rast domaćih privatnih investicija. Jednom rečju, potreban je poslovni ambijent u kome postoje jasna, jednaka i stabilna pravila igre koja će podstaći pojedince, preduzetnike da više štede, investiraju, uvode inovacije, preuzimaju rizike, sve aktivnosti kojima se generiše privredni rast i podiže nivo zaposlenosti. Da zaključim, u poređenju sa drugim zemljama, Srbija je tokom pandemijske krize ostvarila dobre rezultate. Veći pad BDP-a je predupređen programom finansijske podrške, ali jedan od osnovnih razloga zašto je Srbija imala bolje performanse u poređenju sa ostalim zemljama, evropskim zemljama pre svega, jeste njena struktura privrede. Ključni kontributeri bruto domaćem proizvodu su privredne grane koje su rezistentne u kriznim vremenima i nisu toliko zavisne od međunarodnog tržišta. Ta tradicionalna struktura privrede je bila prednost u vremenu prekinutih globalnih lanaca snabdevanja, ali ona mora da se menja i ne može biti osnova na kojoj će se graditi budući robusni rast. Dakle, potrebna je industrijska politika koja će fino dizajnirati strategiju razvoja Srbije. Neophodno je da se snažno razvijaju razmenjivi sektori privrede koji su nosioci tehničkog progresa, visoke produktivnosti, a naročito one grane koje imaju visoku dodatnu vrednost i koje su upućene na međunarodno tržište. Da bi se takav scenarij ostvario, u fundamentu ekonomske politike treba da bude ugrađen takozvani 3I princip, a to princip pristup i princip rasta, a to su investicije, institucije i inovacije, odnosno obrazovanje. Zahvaljujem se i želim svima uspešan rad tokom naredna tri dana. Sada najavljujem obraćanje video porukom gospodina Marka Barneta, direktora Mastercarda za Evropu. Posle gospodina Barneta takođe video porukom obratit će se guverner Narodne banke Srbije, gospođa Jorgovanka Tabaković, a posle nje uživo iz ove sale obratit će se ministar finansija u vladi Republike Srbije, gospodin Siniša Mali. Hvala vam.